Ova posjeta još jednom pokazuje i demonstrira da se na Bosnu i Hercegovini ne samo u OSCE-u, nego inače u ukupnom miljeu međunarodnih odnosa unutar evropskog formata gleda kao na ravnopravnu članicu, dakle državu sa kojom se ravnopravno priča. Za nas je članstvo u OSCE-u, a i sam metod rada OSCE-a izuzetno bitan, jer zaista sa punim kapacitetom učestvujemo, dajemo svoj doprinos ili, da kažem, dobijamo benefite koji nam trebaju iz okvira jedne asocijacije tipa OSCE. Još jednom kažem, evo i ova posjeta i naš intenzivan odnos sa OSCE-om i putem misije u BiH to pokazuje.